Kao što smo rekli, u Helsinškoj komisiji Američkog kongresa održan je pretres na kojem je prvi potpredsjednik vlade i šef srpske diplomatije Ivica Dačić govorio o prioritetima srpskog predsjedavanja OEBS-om, posebno u svetlu krize u Ukrajini. Pretres u zgradi Rayburn predstavničkog doma pratila je Helena Đorđević. Helena, pretres je završen. Ko je sve prisustvovao i koliko je značajan bio nastup ministra Dačića pred američkim kongresmenima i senatorima? Aleksandra, dobroveče. Dobroveče gledalcima Otvorenog studija. Dakle, pretres je završen pre nekih 20 minuta. Izlaganje šefa srpske diplomatije privuklo veliku pažnju. To su bili članovi Helsinške komisije, predsedavajući kongresmen Christopher Smith, kopredsedavajući senator Roger Wicker, inače obojica iz republikanske stranke, bio tu senator Ben Cardin, kongresmen Elsie Hastings, ugledni članovi kongresa, bio tu inače i američki ambasador u Srbiji Michael Kirby i predstavnici nevladinog sektora i think tankova koji prate situaciju na Balkanu i prate OEBS. Ja bih inače samo podsjetila naše gledalce da je Helsinška komisija nezavisna agencija američke vlade koju je kongres formirao da bi se pratila primjena Helsinškog sporazuma, da se u njoj nalazi 9 kongresmena i 9 senatora, ali i predstavnik administracije, uključujući jednog iz State Departmenta, i da Helsinška komisija doprinosi formulisanju američke politike prema OEBS-u i članicama OEBS-a. U tom smislu je se izlaganje ministra Dačića pratilo pažljivo u Vašingtonu i važno je da Srbija kao predsjedavajuća pokaže svoju objektivnost, svoju kompetitivnost i liderstvo u ovom jednom važnom trenutku za OEBS. Aleksandra. Helena, šta su bile glavne poruke ministra Dačića tokom njegovog izlaganja i koja su mu pitanja uputili članovi komisije? Ministar Dačić je rekao da je prioritet Srbije na čelu OEBS-a da spreči dalju eskalaciju krize u Ukrajini i da će dati sve od sebe da doprinese uspostavljanju mira. On je ukazao da Srbija ima jednu određenu prednost, da ona za sto donosi, čini se, ima dobre odnose sa svim protagonistima, svim ključnim akterima u ukrajinskoj krizi, dakle i sa Ruskom federacijom i sa ostalim zemljama, i tako u poziciji da bude iskren i pravedan posrednik, i to je neki cilj srpskog predsjedavanja. On je podsjetio da se odluke OEBS-a inače donose konsenzusom. Ministar Dačić se također osvrnuo na terorizam kao ključni globalni problem i rekao je da podrška mirovnom procesu u Ukrajini glavni prioritet njegovog predsjedavanja, ali da postoji drugi izazovi i da će Srbija nastaviti da razvije regionalnu saradnju i pomirenje u Zapadnom Balkanu. On je također istakao da je Srbija kao predsjedavajuća OEBS-a ovih dana dobila podršku Ujedinjenih nacija juče i uopšte Sjedinjenih država. I također je poručio da Srbija želi što bolje bilateralne odnose sa Amerikom i da, kako je rekao, respektuje te odnose. Aleksandra. Helena, i šta još očekuje šefa srpske diplomatije tokom posjeti Sjedinjenim državama u svojstvu predsjedavajućeg OEBS-a? Dakle, u ovom trenutku ministar Dačić se sastaje sa kongresmenom Christopherom Smithom, zatim sa kongresmenom Rora Bahirom ovdje u kongresu, a sutra mu predstoji jedan važan susret u State Departmentu sa samim državnim sekretarom Johnom Kerryjem, o čemu ćemo naravno izvestiti u našoj sutrašnjoj emisiji. Hvala Helena na ovom javljenju. Sa Capitol Hilla javila se koleginica Helena Đorđević.